Pred osnovnom školom u Obudovcu zatekli smo buduće đake prvake koji će u naredna tri mjeseca pohađati program pripreme pred polazak u školu namijenjen djeci koja nisu obuhvaćena nekim oblikom predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Zajedno sa roditeljima strpljivo su čekali da krenu prema učionici. Ja imam još dvoje starije djece koje su također pohađali predškolsku nastavu i baš je to fin uvod za prvi razred. Djeca se upoznaju međusobno, steknu radne navike, čak preko raspusta požele se, tako da septembar nam dođe kao jedva čekaju da se vidi i odmah kreću radovi, kreću, nema tu plakanja, nema tu tremi. Ova pripremna nastava se u našoj školi nije realizovala posljednjih nekoliko godina, ali prvenstveno zbog prisustva vrtića i korone, ali zbog zainteresovanosti roditelja, škola je aplicirala iako u pitanju mali broj učenika, tačnije 13 djece, i dobila saglasnost od ministarstva. Ministarstvo snosi sve troškove. U osnovnoj školi Šamac roditelji su zadovoljni uslovima i organizacijom koja omogućava njihovoj djeci da se pripreme za školske obaveze. Korist od pripremne nastave je velika, istakli su direktori nastavnica razredne nastave koja će sa njima raditi u predviđenom periodu. I ove godine naša škola je organizovala predškolski program. Imamo jednu grupu od 26 predškolaca. Program će se izvoditi 3 mjeseca. U periodu od 1. marta do 31. maja. Svaki radni dan od ponedjeljka do petka u trajanju od 3 sata, to jeste od 16 do 19 časova. Rad sa djecom predškolskog uzrasta se sastoji najviše u tome što će oni ovdje da se socijalizuju. Ovo im je jako dobra podloga za upis, predupis u prvi razred. Djeca će ovdje kroz igru da uče, da se druže i da steknu neke radne navike. U školi Srbija u Crkvini u program pripreme pred polazak u školu je uključeno 12 mališana, a u Gornjoj Slatini 10. Kao i ranije godina, obezbiđeni su potrebni uslovi za rad. U vrtiću Radost saznajemo da će iz organizacionih jedinica u Šamcu i Obudovcu u školske klupe na jesen 38 budućih prvačića.